Na stadionu Grbavica radno, teren u savršenom stanju, igrači se individualno pripremaju za eventualni nastavak sezone. Tako i jedan od najboljih u domaćem prvenstvu, Semir Štilić. Pa mislim da ima nekog efekta sigurno, jer bolje je bilo šta raditi nego sjediti kući, pogotovo nama koji smo navikli svakodnevno da treniramo. Iako je po povratku u BH ligu sjajnim partijama ponovo privukao pažnju stranih klubova, Štilić je na zimskoj pauzi odlučio ostati u klubu u kojem je i ponikao. Sa 9 golova, od kojih je većina bacala navijače željezničara u trans, poput onih u gradskim derbijima, te sa 6 asistencija, statistički je najkorisniji igrač BH lige. Fudbal se ne može zaboraviti igrat, zna se šta je u fudbalu jedan od bitnih faktora, to je fizička sprema i da povrede zaobiđu. Ja, hvala Bogu, u ovom periodu sad, kako nije bilo treninga, sam pokušavao individualno da održavam formu, da vodim kurs, sam vodio računa i prije o ishrani, o svemu ostalom. I kad krenu utakmice, vidjet ćemo, mislim, svi, ne samo ja, svi smo željni i treninga i utakmica, i tako da mislim da će to biti, ako Bog da, dobro. Ako i kada se sezona nastavi, utakmice će se igrati u ritmu srijeda-subota, a FIFA, kako bi se igrači donekle rasteretili, razmatra povećanje broja izmjena sa 3 na 5. Da li će to olakšati, vidjet ćemo, možda i uspori malo utakmicu sad, 10 izmjena da bude u jednoj utakmici, ali svakako ekipa koja ima najviše kvalitetnih igrača, mislim da je u prednosti, ali utjecat će to milion faktora. Nadajmo se da krenemo, da igramo, da uživamo ponovo u fudbalu i da bude i to kao prije. Ono što je sigurno je da će najveći hendikep biti igranje utakmica na praznom stadionu, jer jednostavno bez navijača to nije to. Da neće biti tog naboja s tribina, ali pa sigurno za sudije i igrače koji su navikli da igraju pred više hiljada navijača, navikneš se jednostavno na taj naboj, na takvu utakmicu, i onda pred praznim tribinama vjerovatno izgleda to kao trening. U trenutku prekida BH prvenstva željezničar je držao drugo mjesto na tabeli sa 3 boda zaostatka za vodećim Sarajevom, te sa 4 boda prednosti ispred treće plasiranog Zrinskog.